Ismet Mešić je u svojoj konkurenciji već bio šahovski prvak i viceprvak Bosne i Hercegovine. Na ploči sa 64 polja i 32 figure, Ismet je do danas svoje znanje pokazao i izvan granica Bosne i Hercegovine. O uspjesima osmogodišnjeg šahiste svjedoče brojna priznanja te pregršt medalja i pehara. Do sada sam učestvovao na dva kantonalna, dva federalna i dva državna prvenstva. U 2015. godini učestvovao sam na evropskom prvenstvu i dijelio sam od 4. do 7. mjesta. Evropsko prvenstvo je prošle godine održano u Novom Sadu. Boje Bosne i Hercegovine ovaj dječak branio i na svjetskom šahovskom prvenstvu koje je u oktobru 2015. godine odigrano u Grčkoj. Svjetsko prvenstvo je bilo u Halkidiki u Grčkoj i tamo sam imao 6 poena iz 11 partija i tako sam bio najbolje plasirani šahista iz Bosne i Hercegovine. Šah je počeo da trenira prije 2 godine u omladinskom klubu u naselju Klokotnica u opštini Doboj Istok. U najstariju igru na svijetu za koju se zna, zaljubio se gledajući oca, koji je također nekad trenirao šah. Djed, po kojem je talentovani šahista i dobio ime, ipak mu je najčešći partner u porodičnom okruženju. U početku sam lako s njim igrao, ali sve kako je odmicalo, on je napredovao. I počeo je jedno vrijeme i pobjeđivati. Tako da, za ovo 2 godine, ja više ne mogu s njim igrati. Ismet na treninge više ne ide u opštini u kojoj živi. Istovremeno to ne znači da i dalje redovno ne pobjeđuje svog omiljenog protivnika. Treniram u šahovskom klubu Inzio Tušanj i trenira me trener Andrija Obad. Da, doći meni. Na večer, pred spavanje, kaže, djede, hoćemo igrati šah. A djed, ne možemo sad, ma možemo, i onda mi, ali on zna po 4-5 partija da ne dobijem nijedno. Pa vidite, ovdje moram naglasiti da je Ismet odnedavno počeo trenirati u Tuzli. Znači, imali smo problem sa trenerima, mi smo relativno mala sredina, ovdje nema trenera, da se razumijemo, i Ismet je od prilike prije nekih 6 mjeseci prešao u šahovski klub Inzio Tušanj Tuzla. Od tada znači ima redovne treninge ponedjeljkom i petkom 2 puta sedmično. Ismet Mešić je odličan učenik. Pohađa 3. razred osnovne škole u Klokotnici. Školsko gradivo uči i naknadno, jer zbog šahovskih turnira ponekad izostaje sa nastave. Ja ovom prilikom pozdravljam svoj 3. 1. razred i najbolju učiteljicu Zlatu Hadžikadović koja mi pruža veliku podršku. Pomogne mi da sustignem gradivo i kada god pobjedim na nekom turniru i učiteljica mi pokloni knjigu i u knjizi mi napiše sve najljepše. Najveću podršku ipak mu pružaju roditelji, koji također finansiraju i njegove odlaske na domaća i međunarodna takmičenja. S druge strane, to nažalost i nije neka novost, kada se govori o talentima i odnosom nadležnih u Bosni i Hercegovini prema njima. Kada su predstavljali Bosnu i Hercegovinu na nedavno održanom svjetskom šahovskom prvenstvu u Grčkoj, Ismet i drugi članovi reprezentacije, za razliku od ostalih učesnika, nisu imali čak ni trenerke sa obilježjima svoje države. Nažalost, situacija u državi je takva kakva jest. Sve to uglavnom na teret roditelja, ne samo kod nas, nego i u ostalim slučajima, klubovima. Nažalost, borimo se, podrška sam u svakom smislu i pogledu. Pred talentovanim Ismetom Mešićem su novi izazovi na šahovskoj tabli na domaćim i međunarodnim turnirima, ali i nove školske obaveze u drugom polugodištu. Šah je igra koja zahtjeva sposobnost da se planiraju potezi nekoliko koraka unaprijed. S druge strane, još uvijek je gotovo nemoguće primijetiti takva ili slična planiranja u odnosu Bosne i Hercegovine prema nadarenoj i marljivoj djeci.